Naša najbolja skijašica Elve Dinamo Zaferija ispisala historiju bosansko-hercegovačkog skijanja. U Švicarskoj Kranmontani došla do najboljeg rezultata u karijeri. U utrci spusta osvojila fantastično 4. mjesto. Novi protesti, stari zahtjevi. Za Amru u Tuzli, za Aldina u Zenici. Svjetski lideri u Minhenu o globalnoj sigurnosti. U fokusu Minhenske sigurnosne konferencije smrt ruskog opozicionara i ratovi u Ukrajini i Gazi. Dobro večer, pratite 3. dnevnik. Naša najbolja skijašica Elve Dinamo Zaferija još jednom nas je oduševila sjajnim nastupom. Danas je u Švicarskoj Kranmontani došla do najboljeg rezultata u karijeri i ispisala historiju bosansko-hercegovačkog skijanja. U utrci spusta osvojila je fantastično 4. mjesto. Svega 11 stotinki nedostajalo joj je da se nađe i na pobjedničkom podiju. Za pobjednicom Italijankom Martom Bassino Elve Dina je zaostala sekundu i 22 stotinke. Ovim rezultatom mlada Visočanka je nakon jučerašnjeg 18. mjesta nastavila skupljati bodove u svjetskom kupu, a zahvaljujući odličnim rezultatima u posljednje vrijeme, Muzaferija je danas prvi put u karijeri startala među 30 najboljih skijašica. Sutra je u Švicarskoj na programu Super Veleslalom, a Muzaferija je na istoj stazi prije 7 dana u utrci Evropa kupa ostvarila pobjedu. Evo njene današnje poruke. Pozdrav svim gledaocima. Upravo sam završila utrku spusta u Kranmontani, gdje sam završila na 4. mjestu, što je definitivno najbolji rezultat za mene, za Bosnu i Hercegovinu. I stvarno sam presretna. Drago mi je da sam napokon pokazala da se dobro skijam, da mogu parirati najboljim. Danas je definitivno bilo jako blizu podijuma. U nastavku ostale vijesti, u Tuzli novi protesti, stari zahtjevi građana i porodice ubijene Amre Kahrimanović traže ostavke odgovornih za propuste u sistemu. Podsjećamo, 7. februara u tržnom centru Sjenjak u Tuzli pucnjima iz službenog pištolja Amru Kahrimanović ubio je policijski službenik Elvis Ćustendil. Možemo li aktivizmom do boljeg sistema i sigurnije okoline? Koji se morao nalaziti u prostorijama policije. Poruke porodice ubijene Amre Kahrimanović kao i okupljenih građana na mjesto ubistva iste kao i protekle sedmice. Dodali su da Tuzla može i mora biti centar promjene i da će istrajati, kako navode, u borbi protiv sistema. Na sam čin ubistva građani su i dalje ogorčani i u nevjerici. Kako to čovjek može da je jedan metak ispalio? Pa bi rekla, možda bi ostala Amra živa, rahmet. Ali toliko je sresti u njoj metaka, pa to je divljak samo uradio, to nije čovjek. Kad doktoru odu, kaže neuračunljiv. Kako je uračunljiv bio da uzme pištolj i da ubije ženu, djevojku, nije bitno. I onda dokle to tako ludilo i po strahom živimo. Posljednja žrtva, nažalost, naša sugrađanka Amra, koja je bukvalno likvidirana, kako njen brat kaže, zaista... Meni se krv ledi. Sa protestne šetnje ponovo su upućeni isti zahtjevi i građanska inicijativa kao i prošle sedmice. Oni traže smjene ministra unutrašnjih poslova, direktora uprave policije kao i pokretanje istrage i utvrđivanje odgovornosti svih osoba u lancu za, kako su naveli, sistemske propuste koji su doveli do tragičnog događaja. Šaljemo poruku da ovo nije borba od minuti. Od minuti nego... duga i teška borba sa koruptivnim sistemom. Sa skupštinom TK, sa vladom TK, sa MUP-om TK i sa političkom nedonošćad. Ovo je borba samo nas dvojice i niko ne stoji iza toga. Mi pozivamo na odgovornost, na moralnu odgovornost. Koliko puta ja moram da ponovim da ovdje nema mjesta za politiku. Apsolutno nismo niti jednom u ovim danima nikoga niti pozvali niti prozvali iz bilo koje političke stranke. Ograđujemo se maksimalno od toga.
Podsjetimo, protekle sedmice je održana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona na kojoj je raspravljano o sigurnosnoj situaciji, a usvojeno je i nekoliko zaključaka. Zaključak kojim je tražena smjena ministra unutrašnjih poslova i nezavisnog odbora nije dobio potreban broj glasova da bi bio realiziran. Zastupnici su tražili i od Federalne uprave policije da što hitnije okonča istragu, nakon koje će protiv odgovornih biti poduzete određene mjere. Protesti i u Zenici zbog ubistva Aldina Matića, mladića koji je prošle godine iz Nehata ustrijeljen, a potom 18. januara preminuo. Porodica je nezadovoljna jer do sada zbog ubistva niko nije priveden niti je odgovarao, te traže da policija i tužiteljstvo poduzmu mjere da bi počinitelj bio kažnjen. Iz tužiteljstva navode da su zaprimili izvještaje o počinjenom krivičnom dijelu, prouzrokovanje smrti iz Nehata i nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih materija protiv jedne maloljetne osobe, te da poduzimaju potrebne mjere i radnje s ciljem utvrđivanja činjeničnog stanja i donošenja adekvatne tužiteljske odluke. S druge strane, porodica očekuje brže rješavanje ovog slučaja. Ja nisam rekla da je namjerno to urađeno. Možda je u igri, možda uznati želj, ali da samo odgovara za to, da ne bi još to bilo tih slučajeva. To je sve što ja mogu reći. Pokupljamo se ovdje da pravdu istjeramo, da se ovo više ne ponovi. Danas je moj brat, sutra će biti neko drugo dijete. Osoblje ruskog zatvora reklo je majci i advokatu Aleksija Navalnog da je najpoznatiji kritičar Kremlja umro od sindroma iznenadne smrti, objavio je Ivan Ždanov, saveznik Navalnog. Navalnijeva glasnogovornica je rekla da nije poznato gdje je njegovo tijelo odvezeno jer mrtvačnica koja se nalazi blizu arktičkog zatvora u kojem je umro tvrdi da nije primila njegovo tijelo. Smrt Navalnog bila je i u fokusu Minhenske konferencije. Prije samo dva dana, tokom video saslušanja, ruski opozicionar Aleksej Navalnji šalio se na izgled svog zatvorskog odijela. Dan kasnije su ruske vlasti objavile da je umro, a danas njegovom tijelu nema ni traga. Mrtvačnica u kojoj je trebalo biti u gradu Salehardu je zatvorena, a Navalnjeva majka i advokat su dobili informaciju da nije ni stiglo tamo. Kada su advokati Aleksejeva majka jutros stigli u zatvorsku koloniju, rečeno im je da je Navalnji umro od sindroma iznenadne smrti. Zatvorska uprava jučer objavila da se Navalnji onesvijestio i umro nakon šetnje u kaznenoj koloniji u kojoj služio dugogodišnju kaznu pod optužbama za ekstremizam i prevaru, koji je negirao i rekao da su politički motivirane. Prije 3,5 godine Putin je pokušao ubiti Alekseja. Jučer ga je ubio. Cijeli svijet zna da je ruski predsjednik lično izdao tu naredbu, kao što zna da ga se Aleksej nikada nije bojao, nije bio nijem ni pasivan. Ne smijemo odustati. I ne odustaju. Prije svega da traže da Navalnjevo tijelo bude što prije predato porodici. Njegovi saradnici tvrde da vlasti namjerno odugovlače s tim kako bi mogle prikriti tragove uzrocima smrti oštro kritičara Kremlja, a ne kako bi, kao što kažu, objavili sve neophodne pretrage. Nije umro, već je ubijen. To je samo jedan od natpisa koji su hrabriji građani Rusije nosili na okupljanjima širom zemlje na kojima su odavali počast Navalnom. Više od 200 osoba je uhapšeno. Izgleda da me hapse. Zašto? Zato što sam razvila transparent. Vladini službenici uklanjaju svijeće i cvijeće postavljene u počast Navalnom da bi suzbili svaki javni znak podrške najvećem Putinovom rivalu. Smrt ruskog opozicionog političara već drugi dan je u fokusu razgovora izjava svjetskih zvaničnika na sigurnosnoj konferenciji u Minhenu. Vijest o njegovoj smrti dodatni je dokaz Putinove brutalnosti. Podsjetnik, zašto je naša podrška za Ukrajinu toliko važna jer se junački bori protiv nastavljene Putinove brutalnosti. Dan nakon što su se ukrajinske snage povukle iz razorene Avdijike, gubitak tog grada nakon skoro 2 godine od ruske invazije dao i predsjedniku Volodimiru Zelenskom jači argument da od Zapada traži hitniju vojnu pomoć, naglašavajući da nedostatak pristupa oružju jača poziciju ruskog predsjednika. Ne pitajte Ukrajinu kada će se rat završiti. Zapitajte sebe zašto je Putin i dalje u stanju da ga nastavi voditi. Bez obzira na to kako se ruski rat u Ukrajini završi, bez obzira na ishod sljedećih izbora sa bilo koje strane Atlantika, jedno je apsolutno jasno. Mi, Evropljani, moramo se mnogo više pobrinuti za sopstvenu sigurnost. Kako sada, tako u budućnosti. Scholz je pozvao na veću podršku Ukrajini da bi se izbjeglo, kako je rekao, da Rusija diktira svoj mir u Evropi. Na sigurnosnoj konferenciji u Minhenu, osim Ukrajine i smrti Aleksija Navalnog, u fokusu je i situacija na Bliskom istoku.
Svjetski lideri izrazili su zabrinutost za humanitarnu situaciju u pojasu Gaze, za opasnost od raseljavanja Palestinaca van enklave u slučaju ofanzive na Rafah. Sve glasnije se govori o palestinskoj državi. Predsjednik Francuske je nakon britanskih i španskih zvaničnika dao nagovijestiti da bi je i Pariz mogao zvanično priznati. U međuvremenu nastavljeni su izraelski napadi na južni dio pojasa Gaze, ali i na sjevernija područja u koja raseljeni bježe iz Rafaha. Desetine je ubijenih i stotine hiljada gladnih. Neki jedu travu i stočnu hranu da bi preživjeli. Izraelske snage blokiraju pošiljku Svjetske zdravstvene organizacije s lijekovima i gorivom za bolnicu Nasser, koju danima već drže pod opsadom. Bilo je pucnjave, tenkova i buldožera. Nikom nije bilo dozvoljeno da se kreće. Također, tu su bili snajperisti i niko nije smio otvoriti prozor ili otići do kapije bolnice. Poslali su nekoga da zatraži da odemo, ali nismo otišli. Bili smo uplašeni. Otići ćemo gdje god Izraelci budu tražili da bismo se odmakli od opasnosti. Želimo provesti sretan život. Ne želimo da se rat nastavi. Želimo živjeti sretno kao ljudi u bilo kojoj drugoj arapskoj zemlji. Promocija knjige ratnog zločinca Valentina Ćorića i prisustvo lidera HDZ-a BiH Dragana Čovića u prvom redu u publici izazvala je brojne reakcije od Udruženja žrtava i svjedoka genocida, američke ambasade i partnera u vlasti. Evropske vrijednosti i odavanje počasti ratnim zločincima poručuju ne idu zajedno. Kritike i za gradske vlasti u Mostaru. Podsjećamo, Haški tribunal osudio je šestoricu bivših funkcionera takozvane Herceg Bosne, među kojima i Ćorića, za udruženi zločinački poduhvat na ukupno 111 godina zatvora zbog zločina počinjenih nad Bošnjacima 93. i 94. godine. Kazna odslužena, knjiga napisana u zatvoru In vino libertas, autobiografski zapis iz Haga, promovisana prvo u Zagrebu, zatim sinoć u Mostaru i to u hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača, u publici Dragan Čović, a evropske vrijednosti ne idu usto. Glorifikovanje ratnih zločinaca ne ide ni uz krivični zakon Bosne i Hercegovine, upozoravaju iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida. Pokušati na neki način da utječemo na to da i međunarodni faktori u Bosni i Hercegovini konačno shvate da saradnja sa takvim osobama koje veličaju ratne zločince mora prestati, da se moraju poštivati presude međunarodnih sudova. To ćemo prije svega od njih očekivati, a onda naravno u nekom doglednom vremenu i od bosansko-hercegovačkih političkih lidera. Upozorenje stiglo i iz američke ambasade, adresirano Draganu Čoviću, poručuju da lideri koji ispovijedaju privrženost evropskim vrijednostima trebaju voditi primjerom, a ne odavanjem počasti ratnim zločincima i ponovnim otvaranjem starih rana. Prije dva dana Dragan Čović se ponosno pohvalio opredijeljenošću za izgradnju Europske BiH za sve. Dragan Čović je jučer navečer na promociji knjige u Mostaru odlučio javno odati počast osuđenom ratnom zločincu Valentinu Ćoriću, jednom od zloglasne Herceg-Bosanske šestorke koje je Haški tribunal osudio za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti. Javnoj podršci i veličanju osuđenih ratnih zločinaca sasvim sigurno nema mjesta u Europskoj BiH za sve. U istom tonu stigla je i poruka od partnera u vlasti iz naše stranke. Dok nas Dragan Čović ubjeđuje da je promicatelj evropskih vrijednosti i istovremeno prisustvuje na promociji knjige ratnog zločinca Valentina Ćorića, poručujemo Čoviću da Evropa i podrška ratnim zločincima ne idu zajedno. Sramotnom smatramo i činjenicu da je promocija održana u instituciji koju je osnovao grad, a izgradili je svi građani Mostara. Ona ne smije služiti za promoviranje ratnih zločinaca. Mi ćemo insistirati na tome da se ne mogu veličati, niti se mogu na ovakav način ponašati naši politički lideri. I nije ovo samo jedan slučaj kada je u pitanju gospodin Čović. Imamo mi toga puno u Bosni i Hercegovini i na neki način svi moramo malo spustiti loptu i prihvatiti određene činjenice i konačno dati pravo žrtvama, što do sada, nažalost, nikad nije bio slučaj. Uglavnom se manipulisalo sa nama. Podsjećamo, zloglasna šestorka takozvane Herceg Bosne, među kojima je i Valentin Ćorić, u novembru 2017. godine Haškom presudom pravosnažno je osuđena na 111 godina zatvora za ratne zločine počinjene u Bosni i Hercegovini. Ćorić je osuđen na 16 godina zatvora za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti, uključujući ubistvo, progon, deportaciju, silovanje, zatvaranje, protivpravni rad i nečovječno postupanje. Ratni zločinac Valentin Ćorić je 2019. godine nakon 2/3 odslužene kazne pušten na slobodu. Služenje kazne pod nadzorom mehanizma okončano je 22. januara ove godine, a odmah nakon toga uslijedile su promocije knjige.
Prva u Zagrebu, državi koja se nalazi u Evropskoj uniji, a pod pokroviteljstvom televizije Herceg Bosne. Bio je to očito probni balon za sinoćnu promociju u Mostaru. Podsjećamo na činjenicu da odslužena kazna ne amnestira ratnog zločinca. U najkraćem, ratni zločinac ostaje ratni zločinac. Vješću iz sporta smo počeli, tako i završavamo. Košarkaši iz Sarajevske Bosne osvajači su Kupa Mirze Delibašić. Trofej koji nosi naziv po najboljem sportisti Bosne i Hercegovine svih vremena, studenti su osvojili pred svojom publikom u prepunoj maloj dvorani Kulturno-sportskog centra Skenderija. U finalnom susretu Bosna je bila bolja od Širokog rezultatom 83-73. Sarajlije su najprije sinoć deklasirale branitelja titule košarkaše Igokeje, a onda u finalu došli do prvog trofeja nakon punih 14 godina. Inače, ovo je Bosni četvrti naslov pobjednika Kupa naše zemlje. I još malo o vremenu. Sutra u našoj zemlji sunčano uz malo umjerenu oblačnost. Prije podne po kotlinama Bosne i uz riječne tokove magla ili niska na oblaka. Poslije podne postepeni razvoj oblačnosti. Jutarnja temperatura od 0 do 6 na jugu do 8, a dnevna od 8 do 14 na jugu zemlje do 16 stepeni. Od ekipe Trećeg dnevnika toliko. Hvala vam na pažnji i laku noć.